Dopuni rečenicu. Mesto u unutrašnjosti zemlje gde nastaje zemljotres naziva se, a mesto na površini zemlje gde se zemljotres najjače osjeća naziva se, tačni odgovori, hipocentar, epicentar. Za početak samo da kažemo da zemljotresi ili trusovi predstavljaju svako talasanje, podrhtavanje i uopšte svako kretanje površine zemlje. Naučna disciplina koja ih proučava naziva se seizmologija, od grčke reči seizmos, što znači zemljotres, i logos, što znači nauka. Vreme pojavljivanja, njihova dužina trajanja, jačina zemljotresa mere se i prate u seizmološkim stanicama i za to se koriste posebni instrumenti koji se zovu seizmografi. Seizmograf je dosta osetljiv instrument koji radi na principu klatna, koje kada dođe do zemljotresa izlazi iz ravnoteže i počinje da osciluje, a na kraju klatna se nalazi iglica koja na specijalnoj papirnoj traci ispisuje impulse, odnosno oscilacije prilikom zemljotresa. Mesto u unutrašnjosti zemlje gde nastaje zemljotres, odnosno odakle kreću zemljotresni talasi, naziva se hipocentar, od grčke reči hipo, što znači u, odnosno ispod. Ukoliko je hipocentar na većoj dubini, utoliko je zemljotres veće jačine. Jačina zemljotresa u hipocentru meri se Richterovom skalom koja ima 9 stepeni. Oblast iznad hipocentra u kojoj se zemljotres najjače osjeća naziva se epicentar, od grčke reči epi, što znači na, odnosno iznad, i u epicentru je rušilačko dejstvo zemljotresa najveće. Jačinu zemljotresa u epicentru meri Merkalijeva skala koja ima 12 stepeni i ona je ta koja nam u stvari pokazuje rušilačko dejstvo zemljotresa na zemlji. I da se vratimo na pitanje, mesto u unutrašnjosti zemlje gde nastaje zemljotres naziva se hipocentar, a mesto na površini zemlje gde je zemljotres najjači naziva se epicentar.